Odbornici su tokom jučerašnjeg zasjedanja usvojili prijedlog budžeta grada Gradiška za 2020. godinu u iznosu od 31.852.000 konvertibilnih maraka. U odnosu na nacrt, budžetski okvir za narednu godinu uvećan je za 4.450.000 maraka. Budžet ima socijalnu komponentu. Zadržali smo nivo izdvajanja za socijalnu zaštitu i pomoći socijalno ugroženim kategorijama stanovništva. Pojedinim kategorijama, poput organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata i udruženja roditelja djece sa autizmom Duga, izdvajanja smo uvećali, rekao je gradonačelnik Zoran Adžić, naglašavajući da budžetski okvir za narednu godinu ima vrlo izraženu i razvojnu komponentu. Uvrstili smo sredstva za završetak sportske dvorane. Zaista, evo, s ponosom mogu reći da smo uvrstili značajna sredstva za dovršetak infrastrukture i infrastrukturnog opremanja privredne zone Nova Topola, gdje želimo da ta naša zona u Novoj Topoli, privredna zona u Novoj Topoli, bude jedna od najprepoznatljivijih zona u regionu. Imamo već dovoljan broj tamo oko 500 radnika koji rade trenutno u toj zoni, ali vodimo već nekoliko mjeseci pregovore sa 3 kompanije koje su zaista zainteresovane da realizuju svoje razvojne projekte u Novoj Topoli. To je ono što je direktni poticaj za privredni razvoj, ali za razvoj poljoprivrede. Jer naš strateški opredeljenje, strateški investitor je dovođenje kompanije, da li ona bila domaća ili ino partner, koji bi želio da realizuje svoj razvojni projekat u privrednoj zoni Nova Topola u smislu otkupa i prerade poljoprivrednih proizvoda, prije svega voća i povrća. Zadržali smo nivo izdvajanja kada je u pitanju podrška društvenim djelatnostima, kulturi i sportu, manifestacijama po kojima želimo da Gradiška bude prepoznatljiva i da postane infrastrukturno opremljen grad. U prethodnom periodu asfaltirano je 65 km ruralnih saobraćajnica. Radimo strateške dokumente, poput izrade studije urbane mobilnosti, kojim želimo urediti i modernizovati saobraćajnu infrastrukturu na području grada. Time ćemo obezbijediti najbitniji dokument koji će biti kvalitetna podloga za regulacione planove, dodaje gradonačelnik. Adžić je naglasio da su Njemačka razvojna banka i ekonomski sekretarijat za razvoj švicarske vlade tokom jučerašnjeg zasjedanja potvrdili operativnost grant sredstava u iznosu od 14 miliona evra za rekonstrukciju i dogradnju primarnog kanalizacionog sistema, izgradnju glavnog gradskog prečistača i 30 km sekundarne kanalizacione mreže na području grada. Za opoziciju budžet u 2020. godini nije onakav kakvim ga vidi skupštinska većina. Jedna od kritika odnosi se na uvećanje prijedloga budžeta za iznos kreditnog zaduženja. Što je simptomatično također, stavka indirektni porezi, odnosno stavka od PDV-a, uvećana je za gotovo 1 milion maraka u odnosu na prošlu godinu, što ukazuje da će vjerovatno, a to je bila inicijativa od strane Ministarstva financija, da će vjerovatno sljedeće godine doći do povećanja stope PDV-a i na taj način i lokalna uprava, odnosno grad Gradiška planira povećanje budžeta. Što se tiče rashodovne strane, također stvari koje smo obratili pažnju i veoma smo na neki način nezadovoljni je ta neka, da kažem, rastrošnost. Ovdje već u sljedećoj godini uračunat su troškovi samog kredita, odnosno kamatna stopa i troškovi obrade kredita u ukupnom iznosu od 220.000 konvertibilnih maraka, iako je kredit podignut sa grace periodom od 2 godine. Također, troškovi lokalnih izbora će biti 170.000 maraka, za 120.000 su povećana ta sredstva i naravno moram spomenuti, što sam rekao i na samom zasjedanju, plate konstantno za zaposlene u opštinskoj upravi rastu. Odbornici su tokom 10-časovnog zasjedanja prihvatili program rada Skupštine u 2020. godini, prijedlog plana utroška sredstava ostvarenih od naknade po osnovu korištenja šuma i šumskog zemljišta, plana korištenja sredstava ostvarenih od koncesione naknade i od poljoprivrednog zemljišta u 2020. godini. Usvojeni su i programi podrške razvoju poljoprivrede, te podsticaja za razvoj preduzetništva i novoosnovane privredne subjekte u idućoj godini.
Većinom glasova usvojeni su prijedlozi programa zajedničke komunalne potrošnje, uređenja građevinskog zemljišta, tekućeg održavanja i rekonstrukcije lokalnih i nekategorisanih puteva, te hidromelioracionog sistema za 2020. godinu. Također, podršku većine odbornika dobili su i programi boračko-invalidske zaštite i zaštite civilnih žrtava rata, socijalne zaštite, programi finansiranja sporta i zaštite od požara u narednoj godini. Odbornici su podržali i plan kapitalnih investicija grada i omladinsku politiku za naredni 4-godišnji period. Usvojeni su i programi rada i finansijski plan javnih ustanova, čiji je osnivač grad, te niz drugih akata. Naredno zasjedanje predsjednik Gradske skupštine sazvao je za 24. decembar.